Judo turnir pod nazivom Mala Evropa održan je tokom proteklog vikenda u Prnjavoru. Nastupilo je oko 500 takmičara iz 7 zemalja, Bugarske, Rumunije, Crne Gore, Slovenije, Hrvatske, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Takmičari judo kluba Lukavac osvojili su 6 medalja, i to 2 srebrne i 4 bronzane. Srebrene medalje osvojile su Dala Lodobašić u kategoriji 48 kg pionirke i Ajla Mujić u kategoriji 57 kg pionirke. Bronzane medalje su osvojili Sara Begić u kategoriji mlađih poletarki 25 kg, Veda Dodobašić u kategoriji mlađih poletaraca 28 kg, Azuri Mamović u kategoriji mlađih pionira 38 kg i Amar Tahić u kategoriji starijih pionira 60 kg. Judo klub Lukavac čestita svim svojim takmičarima na odličnim borbama i ostvarenim rezultatima.